Bok, ja sam Palma i želim vas pozdraviti ispred udruge Građanski aktivizam. U suradnji sa udrugom osoba s invaliditetom Sisačko-moslavačke županije i Petrinjskog HVIDRA-om provodimo projekt Otvoreni keramički atelje. Atelje ćemo otvoriti uskoro. Trenutno nabavljamo opremu, a u međuvremenu smo za vas pripremili zanimljive online radionice o kojima će više reći njihov voditelj Valentino Valent, poznati petrinjski lončar. Znanja koja steknete na ovim radionicama moći ćete kasnije nadograditi u keramičkom ateljeu i besplatno koristiti prostor, opremu, mentorstvo, materijale i sve druge alate koji su vam potrebni za rad. Sada posjeti web stranicu otvoreniatelje.eu i prijavi se na online tečaj Uvod u keramiku. Link za prijavu je ispod. Bok, ja sam Valentino. Nasljednik sam stoljetne tradicije petrinjskog lončarstva. Što je to keramika? Što je to lončarstvo? Zašto je ona velika posuda na ulazu u grad? Kako se suši i oblikuje glina i koliko je potrebno da se ona ispeče i postane uporabni predmet? Sve to, ali i mnogo više, možeš saznati ako nam se pridružiš na ovom online tečaju. Zato, ako i ti želiš imati ovakvu šalicu za čaj ili kavu, javi se, pridruži nam se, bit će zabavno.